Severna Koreja je pojačala obezbeđenje svog lidera Kim Jong-una zbog straha od mogućeg pokušaja ubistva, tvrde južnokorejski obaveštajci. Južnokorejska nacionalna obaveštajna služba iznela je danas ovu procenu tokom zasedanja Skupštinskog odbora, prema riječima južnokorejskih poslanika, prenosi agencija Yonhap. NIS je poslanicima saopštio da je zbog mogućih pokušaja atentata Severna Koreja podigla nivo bezbednosti u Kimovom okruženju korišćenjem vozila za ometanje komunikacija i opreme za detekciju dronova, jer se Kim ove godine pojavio u javnosti 110 puta, što je za oko 60% više u odnosu na isti period prošle godine. NIS je saopštio i da je Pjongjang ovog mjeseca prestao da koristi Juche kalendar, koji se podudara sa Gregorijanskim kalendarom u svemu osim u činjenici da je za početnu godinu uzeta 1912. godina rođenja osnivača države Kim Sunga. NIS također ukazuje na napore u cilju osnaživanja pozicije Kim Jong-una kao jedinog severnokorejskog vođe.